Dobar dan. Nalazimo se u laboratoriju za energetska postrojenja Fakulteta strojarstva i brodogradnje. Ja sam Ankica Đukić, znanstvena sam novakinja u Zavodu za energetska postrojenja, energetiku i ekologiju. Doktorirala sam nedavno, u prosincu prošle godine, na temu proizvodnja vodika elektrolizom vode pomoću sunčeve energije i fotonaponskog modula. U ovom doktorskom radu za potrebe istraživanja konstruiran je cijeli ovaj sustav za proizvodnju vodika elektrolizom vode korištenjem sunčeve energije. Glavna komponenta i glavni cilj je bio konstruirati elektrolizator. Po tipu to je alkalni elektrolizator jer koristi alkalni elektrolit. Tu se dakle razdvaja iz vode vodik i kisik, je li Da, tako? da. Evo, na ovu stranu izdvaja nam se kisik, a na drugu stranu nam se izdvaja vodik. I tu ide brže zato što ima više vodika Je, u vodi. tako jer je voda H2O, pa ide Ok. duplo. To se može vidjeti i u spremniku vodika. Pored alkalnog elektrolizatora, naravno neophodne komponente su nam separatori koji odvajaju proizvedene plinove, odnosno mjehuriće vodika i kisika. Kapljevita faza od plinovite faze još se razdvaja u međuseparatoru i na jednoj i na drugoj strani. Znači, iz vode se ne izdvaja totalno na dve strane plinovi, nego ostaje još nešto vode, je li tako? Ostaje ta kapljevita faza, dio mješavina zapravo. I poslije nam čisti plinovi idu u spremnike vodika, odnosno kisika. Koji je znanstveni doprinos ove doktorske disertacije? Pa ja sam se potrudila poboljšati matematički model elektrolizatora, kako je ovo Fakultet strojarstva i brodogradnje i zapravo je temelj na stvaranju konstrukcije, cijele konstrukcije kojeg sam nazvala PVH2 sustav. Tako smo se potrudili doći do takvog matematičkog modela gdje vi zapravo prema unaprijed definiranim kriterijima konstruirate elektrolizator. Do sad postojeći matematički model vam je dao zapravo samo modeliranje i usporedbu sa eksperimentalnim podacima nakon već gotove konstrukcije elektrolizatora. Vi tu više ne možete ništa mijenjati. Dobro, a sa ovim? Dobro, što je novo što se tiče samog materijala ili koji materijal se unutra upotrebljava? Materijal za elektrode novi je taj da koristimo metalnu pjenu. To je porozni materijal gdje vi sa istom tlocrtnom površinom dobijete oko 1500 puta veću aktivnu površinu, tako da za istu konstrukciju elektrolizatora, iste dimenzije, vi dobijete zapravo bolju iskoristivost. Jer je to porozni materijal, tako da imate trodimenzionalno strujanje na elektrodu, kroz elektrodu i sa strane elektrode u odnosu na krute elektrode koje zapravo je samo tlocrtna aktivna površina. I to znači onda učinkovitiji recimo uređaj negdje gdje bi se proizvodio vodik za vozila recimo tako? Je, da. Sa ovim elektrolizatorom mojim sam dobila iskoristivost 55%, a teorijska iskoristivost je nekih 60% ovog alkalnog elektrolizatora, tako da je zapravo to jako dobro. I između treba još spomenuti taj materijal dijafragmu, zirfon, koji je Što je to? polupropusni materijal obložen sa polusulfonskom mrežom i cirkonijevim oksidom kao anorganskom ispunom i dobar je za to jer je on propustan za ione. Ima vrlo mali otpor na protok. Zašto se bavite vodikom kao gorivom? Svi znamo danas priče o povišenju temperature, o porastu populacije i samim time dolazi nam sve veća potreba za energijom. Zbog štetnih emisija koje proizvode danas primarni izvori energije koje koristimo, savršeno dobro se uklapa vodik. Jer vodik proizveden korištenjem obnovljivih izvora energije nam nema nikakvih štetnih utjecaja na okolinu. I zato danas se sve više istražuju čiste tehnologije, jer vodik kao gorivo nam je čist toliko koliko je čista energija pomoću kojeg ga proizvodimo.
i zato je ovdje upravo i konstruiran takav sustav gdje uopće nema nikakvih popratnih emisija, konkretno CO2, jer korištenjem obnovljivih izvora energije, elektrolizom vode dobivate vodik i kisik. Vodik kao gorivo se može koristiti na generatorima pare, u kemijskoj industriji i drugim industrijskim postrojenjima, ali njegova je najatraktivnija primjena u gorivnim člancima. Zašto u gorivnim člancima? Zato jer gorivni članci su uređaji koji elektrokemijskim procesom zapravo iz njih se dobiva električna energija i nema nikakvih loših nuspojava. Jedini nusprodukti su nam voda i toplina. Vodu dalje koristimo u elektrolizator, a toplinu poslije iskoristimo gdje nam treba, tako da dobivamo, to volimo reći, zatvoreni kružni proces vodika u prirodi. I bitno je pronaći tehnologije, čiste tehnologije za proizvodnju vodika, jer mi vodika nemamo slobodnog u prirodi. To je najzastupljeniji element u svemiru, ali on dolazi kao dio različitih spojeva i tu nam je voda koja je čista, koja imamo u neograničenim količinama. U kombinaciji sa sunčevom energijom dobijemo potpuno čistu tehnologiju. Vodik se proizvodi različito, postoje različite tehnologije proizvodnje vodika i danas je najčešća proizvodnja vodika reformiranjem ugljikovodika. Tu imamo ove spomenute štetne emisije i nekih 3 puta jeftinije zapravo proizvodnja vodika reformiranjem od elektrolize koju ja radim ovdje, ali ako se povuče paralela na utjecaj na okoliš, daleko je isplativije ulagati u čiste tehnologije nego u neke druge. I skuplji su, zapravo je, tehnologije vodika, tu mislim na tehnologije proizvodnje, tehnologije korištenja, tehnologije pohrane i tehnologije distribucije, su skuplji u odnosu na danas postojeće koji koriste fosilna goriva, zato jer to još uvijek nije komercijalizirano u toj mjeri da bi bilo konkurentno, zapravo da bi bile niske cijene. Ali sve vodeće zemlje, ako ćemo napraviti usporedbu sa svjetskim silama, u svoje energetske strategije uključuju tehnologije vodika i teže gospodarstvu zasnovanom na vodiku, odnosno hydrogen economy. Kako će se vaš znanstveni rad dalje negdje uklopiti u neku širu cjelinu? Nadam se da ovaj znanstveni rad i ovo istraživanje koje je napravljeno u okviru ovog doktorskog rada ima svoju budućnost i da će biti i prepoznato i od države i od gospodarstvenika, jer uz daljnja ulaganja u razvoj ovdje bi zapravo krajnji cilj bio i njegova komercijalizacija, tako da mi imamo svoj vlastiti hrvatski proizvod. Do sada je ovo istraživanje prepoznalo društvo sveučilišnih profesora i drugih znanstvenika u Zagrebu, pa je za rad koji je objavljen u jednom međunarodnom časopisu zapravo već sam dobila nagradu za doprinos u tehničkim znanostima. Kroz evoluciju moderne civilizacije, kako ide industrijska revolucija, električna, automobilska, informatička, nama slijedi energetska revolucija gdje će vodik zasigurno igrati vrlo važnu ulogu. Hvala na razgovoru. Molim. Zeleno svjetlo turističkom resortu na Pulskom Muzilu, nekadašnjem vojnom području od oko 180 hektara. Ruku za podigli su pulski gradski vijećnici vladajuće koalicije IDS-a, HNS-a i Zelenih. Oporba nije glasala za prostorne planove kojima se to omogućuje. Da li će se golf desiti? Ne znam. Možda neće. Ali znam da se na golf igralištu neće sigurno ništa graditi. Niti jedna zgrada. Jer je to nemoguće. I planeri u principu kažu da je to jedan odličan način